će nam se preko 60 izlagača, kako iz Srbije, tako i regiona. Predstavit će nam se iz Rumunije, Mađarske, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. I svakako nam je za cilj da proširimo Balkan i da bude jedna od najatraktivnijih turističkih destinacija za mlade. Pored sajamskog dela, bit će i muzički deo koji će biti nakon sajamskog i predstavit će nam se kamerni orkestar 2021 koji se formirali u čast Evropske prestolnice kulture 2021. godine. Također će nas zabavljati i neozbiljni pesimisti i nakon najveće zvezda večeri svakako će biti Rambo Amadeus koji će nas zabavljati do 1 sat posle ponoći. 4. jula svakako nas očekuje bogat muzički program, novosadski band Fast as we go far, svakako Free Spirits, deca loših muzičara i onako kao nekako zvezde koje će nam biti zabavljati do 1 sat posle ponoći je hrvatski rock band Led 3. To je jednako što se dešava na Trgu Slobode, a svakako nas čeka i program u Katoličkoj porti. To je najkreativnije pijac Art Deco Market koje nas očekuje od 4. do 9. jula i svakako tu će se nakon predstaviti najkreativniji proizvodi gde će moći posetioci da kupe, da vide i verujem da će svako naći zainteresovan nešto za sebe.